Pomoćnik gradonačelnika zadužen za izgradnju i infrastrukturu Nihat Hasanović je na raspravi o budžetu istakao da će na osnovu ovogodišnjih budžetskih sredstava za investicije i mjesne zajednice izvođači radova imati pune ruke posla i da će samo iz budžetskih sredstava firma AD Novi Pazar put moći da asfaltira do avgusta mjeseca. Blizu 50 miliona biće izdvojeno za mjesne zajednice, s tim da je čitav budžet investicioni i da će 226 miliona biti uloženo u radove kako u gradu, tako i u seoskom području. Ne moramo ništa, ni jedan dinar više da dovučemo u grad i od naših sredstava i sa AD Novim Pazarom putom i preko direkcije i vodovoda i kanalizacije i nekih izvođača koji nisu iz Novog Pazara, to su neki specifični poslovi gde građevinske firme iz Pazara te poslove ne rade. Imamo sigurno do avgusta mjeseca 2012. godine da radimo ovim intenzitetom bez prestanka. Tokom ove godine rađeni su putni pravci u dužini od 10 km nasipanje. Sa vojskom smo radili te puteve. U mjesnoj zajednici asfaltira se put Bele Vode, Muhovog Golija. Urađeno je sa tim asfaltom jedno ove godine 3 km. Ostao je još jedan putni pravac kraja koji je dužine isto 3 km da bi se stavilo sa Belim Vodama. Zamolio sam danas ovdje sve prisutne ukoliko je moguće sljedeće godine da ne imaju u vidu za asfaltiranje. Inače, zadovoljni smo za ovu i prošlu godinu sve što se radilo, urađeno je toga puno jer se to nije radilo od 45. pa na ovamo. Kako bi se procedura oko projektne dokumentacije završila na vrijeme i odlučila o prioritetima za investiranje, predstavnici mjesnih zajednica trebaju da dostave liste prioriteta i zahtjeva Direkciji za izgradnju. Predstavnici mjesnih zajednica očekuju da će nakon usvajanja budžeta znati da li će njihovi zahtjevi biti ispoštovani i koliko će se graditi u njihovoj mjesnoj zajednici.